U organizaciji Ministarstva financija Republike Srbije i Sektora za programiranje i upravljanje fondovima Evropske unije, Regionalna privredna komora Valjevo organizovala je danas informativnu radionicu na temu Program prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina. Program predstavlja najnoviju inicijativu za proširenje politike Evropske unije radi promovisanja saradnje između zemalja u pograničnim oblastima centralne i istočne Evrope, susednim regionima zajednice i drugim zemljama koje konkurišu iz centralne i istočne Evrope. Javni poziv za konkurisanje sa razvojnim projektima biće raspisan krajem januara naredne godine, rekla je na današnjoj konferenciji za novinare koordinatorka projekta Jaroslava Božanić. Program je planiran da se sprovodi od 2007. do 2013. godine, odnosno sredstva su alocirana za 5 godina, s tim što kasnimo evo, već u implementaciji za sredstva iz 2007. godine, tako da će se u stvari ceo program pomeriti i sigurno će trajati bar do 2015. godine. Vrednost, godišnja alokacija i vrednost programa je za srpsku stranu 1.100.000 evra, znači godišnje. Već su alocirana sredstva za 2007, 2008 i 2009. godinu, što znači da u ovom trenutku raspoloživa sredstva su u iznosu od 3.300.000 evra. U okviru ovog programa imamo dve mere, tako se to zove. Znači, prva mera se odnosi na ekonomski, ruralni razvoj, podrška zaštiti životne sredine. I to su, da kažem, neki veći projekti gde minimalni iznos granta se kreće od 50.000 evra do 300.000 evra. Druga mera je akcija Ljudi ljudima i tu je minimalni iznos projekta, odnosno granta 20.000 evra, maksimalni iznos 50.000. Ukupna vrednost programa je 1.900.000 evra, a korisnici bespovratnih sredstava mogu biti opštine, nevladine organizacije, regionalne privredne komore, regionalne razvojne agencije, obrazovne institucije i druge neprofitne organizacije koje se nalaze na teritoriji Sremskog, Mačvanskog, Zlatiborskog i Kolubarskog okruga, odnosno regiona koji su obuhvaćeni programom.